Žiri ovogodišnjih internacionalnih horskih svečanosti o omladinskom horu Kantemus iz Moldavije i Komornom zboru Akademije za glazbu iz Ljubljane dodelili su nagrade Radojca Milosavljevićica za najbolji izveden program u celini, za najbolje izvođenje dela inspirisanog srpskom i svetskom folklornom tradicijom. Proglašeni su vokalni ansambl Jonskog univerziteta sa Krfa i vokalni ansambl Brevis iz Osijeka. Njima su dodeljene nagrade Miodrag Veljković Špaja. Nagradu Darinka Matić-Marović za najbolje izvođenje savremene muzike za hor dobili su omladinski hor Kantemus iz Moldavije, dok je nagrada za najbolje izvođenje kompozicije Stevana Stojanovića Mukranjca pripala Horu mladih Radojca Milosavljevićica muzičke škole iz Niša i Negotinskom pevačkom društvu iz Srbije. Za najboljeg solistu proglašena Evgenija Lirić iz vokalnog ansambla Jonskog univerziteta Krf, dok je najbolji solo sopran bila Anja Papa Perašević iz vokalnog ansambla Brevis iz Hrvatske. Nagrada za najboljeg dirigenta pripala je Denisu Kausovu iz Moldavije, dok je njegov hor dobio nagradu za poseban doprinos unapređenju kvaliteta festivala. Ove godine na internacionalnim horskim svečanostima predstavilo se 17 horova iz Turske, Moldavije, Grčke, Bugarske, Slovenije, Hrvatske, Crne Gore i Srbije. Horske svečanosti su manifestacija na koje učestvuju renomirani amaterski horovi. Prvi put su održane 1966. i održavaju se bijenalno. Organizator je Niški kulturni centar.